Brate muslimano i sestro muslimanko, prije nego li nastupi Ramazan, ostao je možda još jedan dan, prije nego li nastupi Ramazan, kotarišimo se, klonimo se jednog posebnog grijeha koji je kod nas itekako prisutan, a koji itekako utiče na naša dobra djela. Da ih činimo ili da budu primljena kod Allaha. Klonimo se jednog posebnog grijeha koji je kod nas itekako prisutan, a taj grijeh je prepreka činjenju mnogih dobrih dijela ili primanju tih dobrih dijela kod Allaha dželle vala. Iako je Allah ar-Rahim, iako je Allah ar-Rahman, el-Gafur, taj grijeh je zavada. Taj grijeh je narušeni međubratski odnosi. Ovo moramo prije Ramazana riješiti. Ukoliko neko je u zavadi s drugim, svojim bratom muslimanom, sestra sa sestrom muslimankom, požurimo prije nego li nastupi mjesec Ramazan da se ostavimo tog grijeha. Požurimo da halalimo jedni drugima. Otiđi svome bratu. Reci, među nama je iman, veže nas iman, vjerska veza, kod Allaha najsvetija veza. Nemojmo je kidati. Ako sam pogriješio prema tebi halali, ako je prema meni učinjena greška halali ću, oprostit ću. Nemoj biti ludo ponosan, pa dozvoliti sebi da ta tvoja luda hrabrost i taj tvoj ludi ponos bude prepreka Allahove milosti, Allahom oprostu. Ljudski hakovi, ljudska prava mogu biti prepreka Allahove milosti itekako. Allah oprašta grijehe koji su između njega i njegovog groba. Ali Allah neće da zalazi u grijehe koje čovjek počini prema svome bratu, prema drugom čovjeku. Svima nam dobro poznat hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, u kojem kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam da se svakog ponedjeljka i četvrtka uzdižu ljudska djela i primaju kod Allaha. Uzdižu ljudska djela i primaju kod Allaha. Primaju od svih onih koji mu ne čine širka. Dakle, primaju od vjernika izuzev dvojice. Onih koji su u zavadi. Svakog ponedjeljka i četvrtka, rečeno je općenito, pa čak i u Ramazanu, svakog ponedjeljka i četvrtka, Allahu se uzdižu naša dobra djela. I Allah ih prima od svih vjernika izuzev onih koji su u zavadi. Pa se kaže, ostavite njih dvojicu dok se ne pomire. Ostavite njih dvojicu dok se ne pomire. Ostavite njih dvojicu dok se ne pomire. Njihova djela se ne praštaju. Njihova djela se ne primaju. Grijesi im se ne praštaju i njihova dobra djela se ne primaju. Možda ima muslimana koji godinama, iz godine u godinu poste do dan danas, do ovog Ramazana nije im primljen post niti bilo koji ibadet. Ludo hrabar, što ti to treba? Sutra ćeš vidjeti, međutim čuvaj se da sutra ne bude kasno. Na dan suda, nagrade i kazne, da ti nije trebalo, da si trebao preći preko toga, zatražiti halala i halaliti svome bratu.